Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić ponovo napada institucije Srpske, predsjednika Republike, javni televizijski servis, čak i predstavnike organizacija porodica stradalih u ratu. Nedeljka Mitrovića, koji je u ratu izgubio sina, naziva narikačom Milorada Dodika. Odlikovao me Radovan Karadžić lično, odgovor je predsjednika Srpske na optužbe Dragana Mektića da je ratni dezerter. Poručuje da je Narodna skupština u ratu odlučila gdje će kao poslanik da bude najkorisniji za Srpsku. Dakle, odlikovan sam kao poslanik u to vrijeme. Moj ratni raspored je bio na aerodromu u Banja Luci gdje sam bio komandir 4. vojne policije. I u negdje sredinom ratu, sad ne znam tačno datume, Narodna skupština Republike Srpske gdje sam ja bio u manjini, je donijelo odluku da se svi narodni poslanici od tog trenutka po toj odluci sa ratnim rasporedom vode u Narodnoj skupštini. Poznato je svima i da je tokom rata firma koju sam imao isplaćivala platu za 42 radnika koji su učestvovali u ratu, kaže Dodik, i to znaju svi na području opštine Laktaši. Mektić danas poručuje da sa optužbama neće stati. Još jednom Milorad Dodik, nek me prozove izdajnikom. Svak odmah ću sutradan organizovati konferenciju za štampu i svaki ću puta na konferenciju donijeti papir o njegovom švercu u tokom rata koji je radio. A imam, hvala Bogu, papira koliko god hoćete. Mektić se ponovo dotakao priče o stanovima u Dodikovom vlasništvu u Beogradu. Predsjednika Srpske pita kako je moguće da već 10 godina ta ista dva stana prodaje više puta. Prvo da bi kupio poslovni prostor, zatim da bi kćerki riješio stambeno pitanje i na kraju da bi kupio vilu. Nemam namjeru sve što sam imao da kažem, rekao sam, onaj koji ima namjeru da nešto oko toga ispituje, slobodno stoji sve na uvidu, sva dokumentacija i sve ostalo. Prema tome, apsolutno nemam potrebe da objašnjavam nešto što sam već objasnio i što sam pokazao i dokazao. Kada ste prodali stanovi? Ugovori postoje, stanovi su nedavno prodani, nema ništa novo u tom pogledu. Vrhunac izlaganja Mektić je dostigao nazvavši sve pripadnike političke elite lopovima, a onda je počeo da se obračunava sa predsjednicima organizacija proisteklih iz prošlog rata. Mitrović ne treba da priča ništa. On je na budžetu, na plati i on je kona narikača u Srbiji. Znate, kad neko umre, onda da ne bi on plakal, plati narikaču. E, tako i njega dobro platili i on nariče, nariče i nariče. Sin Nedeljka Mitrovića i danas se vodi kao nestao, a kada ga je otac posljednji put vidio, imao je samo 20 godina. Mitrović kaže da će tužiti Mektića. To je za mene velika uvreda, ljudska, roditeljska, ničim izazvana da će se to završiti na sudu. Po prvi put, nažalost, to moram reći na takve izjave, jer imao sam do sada rašti tako odgovora ili komentara na moje različite izjave, ali niko nije tako lično išao na vrijeđanje i komentarisanje u negativnom smislu moje neko porodično stanje. Tokom obimnog izlaganja Mektić se ponovo dotakao RTRS-a, optužio je televiziju da tokom bombardovanja Srbije 1999. godine, a na zahtjev Milorada Dodika nije emitovala ni jedan prilog o tome. Arhivska građa ipak pokazuje drugačije. NATO snage večera su izvršile agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Oko 20 časova počeli su vazdušni udari na ciljeve širom Jugoslavije. Priština, Beograd, Novi Sad, Podgorica, Kragujevac, Niš, Pančevo i Sombor bili su večeras na udaru NATO informacija. Nemamo informacija o eventualnim žrtvama. Mektić je i danas pozivao građane na proteste, ali kaže ne na nasilje. Mislim da ljudi koji se bave bezbjednostnim poslovima, mislim da su takve vrste poziva od njih nepotrebne. Postoje političke stranke, nevladne organizacije i tako dalje koje u skladu sa zakonom mogu da izražavaju svoje nezadovoljstvo. Zbog manjka obaveza u Sarajevu čini se preskonferencija ministra BiH bezbjednosti, građani će se još nagledati.